Pozdravite našu legendu Adana Medića, njegovog strica, navijače, vlasnika Goluma, Danu Kurtarevića koji ide velikog osmog Bajara Lasije da brani titulu. Sve navijače iz Sanice! Ja bih prva gosa. A to je ovaj iz Stanice. S kim razbada? Mujom Hrvatski. Ovo se mora s tim. Nije, on je sa onom divnim. Potpuno su nas isključili ovdje. Divne zemlje, zemlji klap. Ovo je neka namještajta. Ne razumije jezik. Šalimo se malo, bilo je malo tehničkih problema, sad je sve u redu. Pratimo poslednji par teške kategorije. Adna Medić, čovjek koji je preputao okean da bi bio sa vama. Ovo su njegova grla, Falko i Aro. Svoj njima neotni. Ono se ne ustavlja. Najveći trgovac Jurković, najbolje komile Balkana, sve kupljeno u Bosni i putuje u Hrvatsku. Čovjek koji je kupio Vezira od Benjamina i kači ga u Gorici 15. maja. Vagir za Vagir. Samo za publiku i goste. Ovo je zadnju vuku, i zadnju vuku. Ovo moram ja ću podržati Adana Medića večera! Srika! Umalo je kamera strana ovdje od oficijalnog spikera. Nemoš to prati. Iu! Au! Iga! Au! Velović Klepić i Jokovic. Najveći trivoze. Komila Balkana. I njegova braća. Mile! Čuje, brate! Idemo! Nemoj! Anić iz Perušića! Anko! Kućemo! Anko! Publiku Zvjurkovića i danas se odnije na ligu! Čekaj, čekaj, hej! Pukao mu džembo! Ja! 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 Mira mu ja! Jebem! Jebem! Čekaj, to trajao! Ja! Mi se čaja Borića ovdje u pričevitoj borbi večeri. Poslednja ožda teškaša. Hvala čaja! Nemoj ga ničeva, samo stavim god. I! I! God! Ja, ja, ja. Indire, naš brat, Balika,
Živjeli i neka sreća prati.